Pa bi Ibn Omer slušao ashabe i kaže, ah, subhanallah, pogledaj, hajrljiv insana, ovaj sanja, ovaj sanja, ono. Ta ime da nešto sanja. Jedne noći došao je kući, razmišljao o tome, kaže, podigao ruke, kaže, Allahu moj, ako u ovoj duši ima ikakvu hajra, daj mi da nešto večeras usni. Da šta? Da ujutru ide poslaniku, ali salatu selam, da mu ispriča. Tu noć je sanjao. Ali šta je sanjao? Sanjao je, braćo, da mu prilaze dva meleka sa čeličnim šipkama. I uzeli su ga sa tim čeličnim šipkama i poveli ga ka džehennemu. Kada su došli na domak vatre džehennemske, došao je treći melek i kaže mu, nemoj se plašiti, ti si dobar čovjek. Kaže Ibn Omer, vidio sam džehennem da je popločan poput bunara. Iz njega vatra bdije. I ima okolice kao što ima bunar okolice. I iz njega vire rogove. Ispričao je taj san poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a probudio se sav prestrašen. A kada je vidio, ovo sam zaboravio reći, kada je vidio, ugledao džehennem i kada su ga povukli, približili ga džehennemskim vratima, rekao je, e'udhu billahi mink, utičem se Allahu od tebe. E'udhu billahi minan nar, utičem se Allahu od vatre. Kada je to ispričao poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, rekao je, ni'ma rajulu Abdullah, leu kane yusalli bil lejl. Dobar li je čovjek Abdullah, samo kad bi klanjao noćni namaz. To mu fali. Dobar je, vrijedan, sve, ali da bi se sačuvao džehennemske vatre i da bi bio potpuno siguran da uz Allahovu pomoć kada dođe na sudnjemu danu, da će biti od onih koji će mu reći, kojima će biti rečeno, ehlen osehlen ma ashabil jemin, sa onima koji u skupinama idu ka džennetu, treba da klanja noćni namaz. Od te noći ili od tog dana, od naredne noći, sve do svoje smrti, Abdullah ibn Omer, radijallahu anhuma, nikada nije propustio noćni namaz. Nemalo zatim, braćo moje, usnio je drugi san. Kako se nalazi u džennetu i kako drži u svojoj ruci komad svile. Priča svojoj sestri Hafsi, a ona je to prenijela poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže, gdje god sam pokazao tim komadom svile, tu sam odletio. Kao da je imao u ruci nekakav daljinski, pa da ga hoće tamo, hoće lijevo, desno, i proleti na koju god stranu poželi. Kada je to čuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, rekao je, ni'ama ar-rajul Abdullah. Dobar li je čovjek Abdullah? I nije na to ništa dodala. Što ova predaja, braćo moje, ova dva sna, dokazuju šta? Da noćni namaz spašava od džehennemske vatre.